Kakva je veza Guinnessa, proizvođača piva i Guinnessove knjige rekorda? Početkom 1950. godine tadašnji generalni menadžer Guinnessa, Hugh Beaver, je prisustvovao žurci u pubu u kojoj je omiljena zabava tada bio kviz. U toku kviza došlo je do žustre rasprave oko toga koja je najbrža ptica u Evropi, a zvaničan podatak nisu mogli da nađu ni u jednoj referentnoj knjizi. Usled toga, Hugh Beaver je došao na ideju da kreira knjigu koja bi rešila sve te nedoumice, ali ono što je najvažnije, je podigla značajno brend koji Guinness ima, jer ako u pubu gledate u Guinnessovu knjigu rekorda, pogodite koje pivo ćete poručiti. Do danas je Guinnessova knjiga rekorda prodata u preko 150 miliona primjeraka u preko 100 zemalja i dalje radi ono što je Hugh Beaver imao na umu kada ju je osnovao, to je da promoviše Guinnessov brend.